Grad Pula je do sada pružao potpore, mi to namjeravamo činiti u budućem razdoblju. Dakle, jedan dio se odnosi na programe poticanja poljoprivrede kroz nabavu sadnica, kao i konkretnim direktnim potporama poljoprivrednicima za prodaju njihovih proizvoda ili direktne prodaje. A drugi dio se odnosi na jednu socijalnu komponentu, dakle, gdje je Tekop Nova, u kojoj pretežito rade osobe s invaliditetom. Dakle, ovom odlukom omogućimo isplatu direktnih potpora u visini do 300.000 kuna godišnje navedenoj zaštitnoj radionici upravo zbog njene namjere i, rekao bih, jedne specifične pozicije navedene proizvodnje.